Od kako je počela vakcinacija trećom dozom, u Šidskom domu zdravlja vakcinisano je nekoliko desetina građana. Za sada su to uglavnom osobe vakcinisane tokom februara, jer od posljednje vakcinacije mora proteći najmanje 180 dana, naglašava dr. Mladen Oravec, koordinator za vakcinaciju u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Od utorka 17. augusta započela je imunizacija trećom dozom vakcina protiv koronavirusa i u našoj opštini, odnosno u našem domu zdravlja. Suština je sljedeća. Znači, svi pacijenti koji su primili dve doze imaju pravo i mogućnost da prime i treću dozu vakcine protiv koronavirusa 180 dana nakon prijema druge doze, odnosno 6 mjeseci po isteku. E sada, pacijenti koji su se inicijalno prijavili preko portala e-uprave dobit će poziv e-uprave za tu treću dozu, odnosno dobit će podsjetnik da mogu da prime. Ta treća doza nije obavezna, ali je preporučena doza kako bi se pojačao imunitet pacijenata pred predstojeću jesen i zimu. Ona lica koja se nisu prijavila preko e-uprave, koja su došla samostalno kod nas u dom zdravlja, ona treba da pogledaju, znači svaki pacijent, svaki čovjek i žena za sebe, da pogledaju u svoj sertifikat o imunizaciji i da vide koji je bio datum kada su dobili drugu dozu. 180 dana od toga datuma oni mogu, koliko žele, da dobiju i treću dozu vakcine. Sve vakcine koje su registrovane u Republici Srbiji su registrovane i za treću dozu. Stručni tim Ministarstva zdravlja i Komisija za imunizaciju su dozvolili da pacijenti sami odaberu tu svoju treću dozu, prilikom čega su dozvoljene kombinacije vakcina u cilju pojačanja imunog odgovora. Treća doza se preporučuje ljudima sa narušenim imunitetom, ljudima starijim od 60 i 70 godina u domovima za stare, zaposlenima u zdravstvenim i ustanovama socijalne zaštite i putnicima u međunarodnom saobraćaju.